القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. On je gospodar naših života, naše napake, naše sreće, onoga što mi živimo. Allah uđeši. Najvažno. I samo svoje, kako kaže Kur'an, velike vačnike lidini Hanifa, svoje lice okrećite prema Allahu uđešanu. Neka je salavat i salam našeg poslanika. Neka Bog dragi podari svima nama hajr, salamet i hidajet. Amin. Prvo, čestitam ovoj djeci, molim Allaha da ih nagradi. Roditeljima čestitam, jer roditelj će imati, kaže poslanik, krunu sjajniju od sunca i mjeseca na sunnjeme danu, zbog toga što su svoje dijete poučili dinu, islamu, šerijatu, Kur'anu. Neka Bog dragi podari svako dobro Bekir Efendi ili Beći, Kovačeviću za ovaj uspjeh. Ja ću se tom uspjehu nešto kasnije vratiti. Čestitam da kako i džamatu, džamijskom odboru što su pripremili ovaj predivni ambijent, da u njemu može da se odvija ovaj vjerski život. Pitanje koje ja vama danas, braćo, postavljam i sestre, jeste sljedeće. Da li gradite svoju ahiretsku kuću? Šta je ahiretska kuća? Šta je dunjaluška, a šta je ahiretska kuća? Ovo je način da se gradi ahiretska kuća. Kako? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu, kad se u mezar položi insan i nema tude ni oca, ni majke, ni djece, ni metka, ni časti, ni vlasti, ni nikoga, nego samo on, onaj ko je podučio svoje dijete Kur'anu, kaže, pojavi se mladić prelijep. I kaže onome što leži, što se položi u kabur, kaže, znaš li ti ko sam ja? Ne znam. Ja sam, kaže, Kur'an. Kur'an koji si ti učio. Ja sam Kur'an koji je tvoj otac i majka tražili da ti znaš. I kaže, pogledaj što ti Allah Dželešanu daje. Što ti Allah daje, braćo i sestre, a nema ni oca, ni majke, ni brata, ni nikoga. Kaže, pogledaj desno. I kad se okrene desno, tamo vlast. Taj što je položen u kabur ima vlast. Na čemu? Na svim blagodatima. Ima zdravlje, sreću, na papu, ima sve vrste jela i pića, ima sve što zaželi, to je vlast. I kaže, zbog toga što si učio Kur'an, pogledaj na lijevu stranu, daruje ti Allah čast. Kakvu čast? Pozdrav 70.000 meleka, braću! 70.000 meleka! Allah pozdravlja dženetliju. Zato što inne hazel Kur'ane jehdi lile fihije akve. Zato što je učio Kur'an. Jer je Kur'an naš vodič u životu dunjaluka. Kur'an, ako po njemu živi se u Ramadan, ne razi uzile, vidi u Kur'anu hudeli nas ima me i nas ima na hudama Kur'an. Kur'an nastavlja istinu od neistinu. Kur'an kaže šta musliman treba da radi žena. Kur'an. I ako poštivate Kur'an, onda imate pravo na pozdrav ili selam 70.000 meleka. I čast, kakvu čast, kakvu niko na ovome svijetu nije imao. Pazite, niko. To je čast i vlast onome koji uči Kur'an. Zato ova djeca, njihovi roditelji, i džemat i mi u zajednici treba da budemo ponosni na ovu djecu i na ovaj rezultat. Međutim, šta se dešava kada bude položen u kabur insan koji u čijoj se kući ne spominjala, u čijoj se kući ne klanja, u čijoj kući djeca ne znaju da prouče Fatihu, braćo i sestre. Pazite ove opasnosti. Kaže, kabur svaki dan položi progovori ene bejtu lahdom. Ja sam kuća samoće i užasno.
Samoće i užas. Nema jarane nikoga, ni prijatelja, ni amaba, ni dosta, ni majke, ni brata, ni oca, nikoga. Ele betul vahnet, ja sam kuća. Užasa. Ele betul gurbet, ja sam kuća. Samoće. Nema vrata, nema penđera, nema koša. Totalni mrak, zemlja iznad tebe. Šta Allah Dželešanu kaže? Kad dođe melek, onda melek kaže: pogledaj šta ti Allah određiva. Pokrenuo sam se ovdje da slušam. Ovaj, određiva se ine timina. Određiva ti 70 akrepa, zmija ili akrepa koji su gori od zmija. 70. Kada mi kaže jedna koja se objasni u vratu onome što je položeno, jer nije htio slušati Allah, nije htio slušati imam, nije htio slušati Kur'an, nije klanio, nije postio, nije učio Kur'an, nije išao na džumu. 70 timina se objasni nemo u vrat. Kada bi samo jedan timin ili akrep ispustio, kaže, otrovi svoji usta, sve bi bilje na zemlji poslušilo se. I pazite, braćo i sestre, kakvu kuću gradite. Svi mi uređujemo ovu dunjajicu. Pravimo mramorne stepenice, prosvaj ogradu. Pravimo pločnike, pravimo, uzimamo regale. Radimo za ovaj dunjajuk 2-3 sata. Koliko radimo za hiru? Ajde da se čunajte. Sjedi sama, predaja se majku i sestru pa se čunajte. Mela sam od krovlja do dola do ulaza. Sve pomala, sve očistila, sve opuvala. Nisam klanjala podne i kindije, nisam akšala, nisam proučila nijedne sure iz Kurana. Gdje ćeš ti? U koje ćeš ti mjesto? U koje ćeš ti kabur? Da li u kabur one svjetlosti, nura i dženeta i vlasti i časti koje Allah daje onima koji klanje uče? Ili ćeš onaj kabur samoće sa akrepima? Molim vas, dvije kuće imaju. Dunjajuška za koju treba raditi. I ja radim. Treba nam i auto, treba nam i lijepa kuća i stani i treba čisti dvorište i treba sve to uvijek. Ali Allah kaže, ja i razina vrute kula je hata dukati, ona na početku se sam rekao. Vela te mutune i lave entuzu. Bojite se Boga i umrite samo ko musliman. Jer ako umriješ kao musliman, onda ti onaj u kaboru mladić kaže ehlan vas ehlan na bitu. Dobro mi došlo. I otvori dženecki 8 vrata. Ovo je građenje i ovo duljajuske i ahiretske noće. Vraćaj se. I zajedno treba raditi. Allah ima rabana atina fitunja. Vasadati wa minel ahireti. Men hala, tako čini se. Ajde, ili sam možda neku riječku riječku. Kaže, ima vas koji kažete daj mi Bože na dunjaju. U jala dada, pa meni urin se vabe, dunja nu ti mina, gledaj tjela. Imaš i kuće i auto i bolje od mene, imaš para, imaš svašta, alhamdulillah. Ljudi, Allah kaže, nije to pravi put. Va mina ume je kul rabena atina fi dunja hasene, va fi ahire hasene. Pravi put je da se boriš i za dunjajlučku ovu kuću. Da imaš sve udobnosti, ali ne bil ahiret je hasan. Da se boriš i za ahiretku kuću, braći se. Bog vam dao. Da se boriš, a čime se boriš za ahiretku kuću? Ne građenje kuće koja stoji od tri sprata, nisi obavio hač. To je promašeno. Bolje je da se napravi jedan spraviti i da imaš hač. Ne kuću od tri sprata da nemaš u njoj namaz. Ako nemaš namaza, namaz, evo rekla su cura, ja se lahu imadu ti, namaz je tu gdje bolest. Ne, on je to svjetlo u mezarluku, zapamtite, nije ni majka, ni otac, ni babo, ni pare, ni kuća, ni ništa. Evo, namaz. I sad da se vratim ovo 20 godina, veće je pendje, džematom borište i ove djece. Braćo, mi nismo ni svjesni koliko je Bečo Efendija učinio u međima. Znate, on je izvao 20 generacija, ja sam izvao 4.
To niko ne može platiti na ovih svijetu. Evo vam, hoćete kuranski odgovor, men filavniće mi ja sumejom džih, kaže Allah. Kad bi i zemlju i nebesa i sve dao, ne može se to platiti, bola, ej. Ova djeca uče kuran subhana. Ko je pomogao da uče? Vraćam se veće, Bogom. Ne samo to. Ja, evo, iskreno da kažem, ja sam imam u penziji, završio karijeru, ali imam, zavala sam Bogu, već je došao nekako u ovaj džemat kad sam ja bio predsjednik, meni je to drago. Čovjek je ovdje imao 440 djece. Svoju djecu odgojio u islamu, pazite, djeca završila medrese ili završavao. Bio valim godine dva put, evo uredio, zajedno sa džematskim odborom, utavilijom i ostalim, ovu džamiju i metan za primjer, za primjer ovaj barkiranost. Braćo, nema para i nema ocjene sa kojom bi mogao čovjek da to procijeni, neka znate. Neka znate. Ima jedna stvar, što mi Bošnjaci muslimani imamo propust. Kad umre čovjek kažemo dobar je bio, ama ostav ti to kad ja neću je da kažem sam dobar bio. I sad kaži veći da je dobar. Kaži Mutaveli, kaži Hazim Efendi Hadžić ili bilo koje da odna. Kaži sad! Jer kad zemlja prekrije, onda se čovjek osobi zapravo. Vajan lejse li li sad jela mas, to vrati odno. Vajan lejse li li sad, on njemu pripada ono što uradio dobro. Zato, evo ja sam, da vam istinu kaže kao komšija, kao kolega, ponosan na rezultate veće i kuće. I na veliki broj naših efendija. I na svoju formu, i na veću tamo. Ljudi, nije lahko nositi ovu bijelu kapu. Na njoj se vidi svaka mrva ako je crna. Jer je ona bijela. Zato, svom hoću. Pomozite, razumijete ga. Cijenite ovaj uspjeh. Ja mu zaista, evo ovdje spim to otvorka, iskreno. Iskreno, od srca čestite. Jer je 440 djece izvesti na hatve. Braćo, to je velika stvar. Nije ovo hvala, ovo je istina. Dakle, neko rekao, ne treba hvala, ali ne hvalima. Ali ja uvijek kažem na hatvama, braćo i sestre, nagradite ovu djecu. Neka zapamte ovaj 20. maj 2017. godine. Ja sam bio u svatovima prošli put na Čadinskom području. Tu para pada, subhanala, za pjesmu para 100 eura. A ova djeca, evo ovdje, koja uče riječ Božju, koja je najteža na vagi i najvrednija. Morate da, vi roditelji, morate. Ali da zaboravite svog imama Bežića. Ja to sudje kažem. Imam koji vede djete na hatu, zaslužio je hediju. Molim vas, pa ljutio za kojim naljutio, ili prigovarao ili ne prigovarao. Tu moramo biti iskreni, jer tu se mora uložiti duša i srce i trud i vjerujte, umoriti se, ama pušteno se umori. Zato ja iskreno ovdje kažem, niko me ovaj, nema potrebe da tražim zato halala, jer smatram da to traži. I ono što je još na kraju važno, braćo i sestre, Ramazan nam ide. To je prilika, dakle, da se očistimo od grijeha. Kaže poslanik i s tim će ja završiti. Prva trećina Ramazana je, kaže, Ebelul Rahmet. Allah Želešanu daje rahmet, spusta rahmet, silazi na najdolje nebo, dunjajlučko, Allah, dolari. I nudi rahmet, on tako hoće. Šta je rahmet bilo? Kaže, Bože, ja sam pogrešio. Nisam kanjo, nisam ovo, nisam ono. Znam mi svi šta smo radili, ja ne znam šta ti radio, a ne znam šta sam ja. Dakle, rahmet prva, a druga trećina je magfilet, oprost. Imamo 100 razloga da tražimo oprost. No sad kad bi počeli raditi, ovaj nabrajiti šta, gdje smo sve pogrešili, ne mogu nikako nabrajiti. Magfilet zaslužujemo. I treći dio Ramazana je najodabranije oslobađanje od džehennema. I tu ima grijeha koje smo počinili. Neko je prekršio onaj odnos prema ženi
napravio problem. Neko je premašio. Neko nije klanio, ostavio namaz, nije svjesno klanio. Neko je pio alkohol, zdero ga samo tako i vikao prava pila, prava karlovačka, zagrebačka, njorska, ne znam više čija. Taj je dakle u tom momentu počinio haram, izašao iman iznad srca. Iz srca. Dakle, imamo razloga da tražimo da lahko, da nas smiluje. Ne zapamtite uvijek, mislite na onu zadnju kuću, ahiretsku kuću, ona je meza. Onaj medar gdje ćemo svi sjeti, tamo ide i kralj i car i gospodar, svak tamo ide, nema majčine ga, robana neće u kapu. I računajte na to da Allah daje ili dženet ili džehennem trećeg mjesta nema. Evo još jednom da se vratim da čestitam ovoj vjesti, da je Allah nagradi da im da sreću. Da vole Kur'an, da uče Kur'an, da ne zaborave Kur'an, da klanjaju. I ovim roditeljima, oni su izvršili, vi ste u roditelji izvršili misiju, kar je Allah u Kur'anu, ja je razramenu kojem kutku je liku nara. Čuvajte sebe i svoju djecu džehennema, čuvajte, a ovo je najbolji način da ih počinu. I konečno vraćam se Beće Fendi, koji me je ukazao čast da danas vadim nakon izvjesnog vremena. Beću, ocijenite, pomozite, darujte i ovaj ambijent ovoga vašeg džemata čuvajte. Vi to zaslužijete. Dakle, visoka ocjena može ići i za sve objekte i za ovaj ambijent u kome se odvija ovaj ovdje vjerski život. I na kraju učimo i preporučavam ovu dovu, ovih dana učite, samo malo pa. Ima jedna fantastična, divna dova, kad klanjate. Na kraju ja te jako tamo učite. Rabena atina fi dunja hasanatan, wa fil ahirati hasanatan, wa qina azaban nar. Bože, daj mi dobro na dunjaju. Slobodno, prisjeti se toga. Wa fil ahirati hasanatan, Bože, daj mi dobro na ahiret. Wa qina azaban nar, sačuvaj me Bože od džehennema. Rabena firli, rabena firli, pazite ovo, Bože, oprosti meni. Veli mali, te je moji roditeljima. Koji su me nosili od dana. Mukminine je ove pušte, i svim muslimanima, svim mukminima na danu suđi. I tu dovu učite često, Rabena Atina. Želim vas tako dobro, čestitam Ramadan, molim Allah da nam podari zdravlje, sreću i rahmet ili rajta. Hvala ti. Šta kazati? Samo se zahvaliti na svoj novoj akademiji, na ovim riječima. I svi imami, sve obraćamo, govorimo, upućujemo poruke, ali nijak je autentičan. Ja ga volim slušati zaista i dao sam mu ja danas ovdje da se vama obrati jer su mnoge džamatije ovdje i rodina kaže nije ali će biti kad on se obratio, evo ja sam na ovdje a bilo je imam ovdje u našem džamatu, zato sam ja dao ovdje da ga Allah dragi nagradi, da mu da me snage uvrta ovako kod ovih svojih obraćanja i iznakli sami. Hvala ti. Mi ćemo evo.